Evo nas pred večerašnji 12. koncert Hora Doma kulture. Koliko je hor napredovao u poslednjih godinu dana od prošlog koncerta? Pa ne bih da budem subjektivna, moje lično mišljenje je da hor jeste napredovao, ali svedočenje o tome je najbolje rezultate takmičenja u Ohridu koje se desilo u avgustu mesecu, gde je hor kao jedini amaterski na međunarodnom takmičenju horova osvojio treću nagradu. Što se tiče večerašnjeg repertoara za koncert, šta možete da nam kažete o tome? Obzirom da ovaj koncert predstavlja sve ono što smo mi radili tokom čitave godine, repertoar je raznovrstan i raznorodan. Predstavit ćemo se umetničkom muzikom, srpskom umetničkom muzikom, priznatih kompozitora, zatim popularnim melodijama, što iz filma, što zabavne muzike i tradicionalnim narodnim pesmama. Da li očekujete veliku posjećenost? Svake godine koncert je posjećen sve više i više. Jako mi je drago da svaki put napunimo salu Doma kulture. Ono što je meni važno jeste da u publici obično budu ljudi koji zaista vole horsku muziku i oni su u suštini naša najbolja kritika. Posle svakog koncerta prikupljamo mišljenje publike i šta je to što bi oni radije voleli da čuju, šta je to što se njima više, šta manje dopalo i u zavisnosti od toga biramo i repertoar za neki naredni period.